الحمد لله. اصحابی کے اللہ پسندی کا صلی اللہ علیہ وسلم حول بن سلب رضی اللہ عنہ. Njeno ime je Hawla bin Salebe ibn Asrem al-Ansari al-Hazređi. Vrlo rano je primila islam slijedeći tako primjer odabranih Allahovih robova i dala je zakletvu na vjernost čim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu. Za Hawlu se može reći da potječe iz čisto muslimanske porodice, jer njen muž je poznati ashab Aus ibn Samit radijallahu anhu, brat još poznatijeg ashaba Ubade ibn Samita, i sa njim je rodila sina Rabiju ibn Ausa. Braća su je Behas, Abdullah i Jezid i svi su bili ashabi iz reda Ensarija koji su među prvima u Medini primili islam. Rekao je Abdullah ibn Abbas, prvi bračni par koji se razveo ziharom bili su Aus ibn Samit i njegova supruga Hawla bin Salebe. A zihar je u stvari predislamski običaj koji podrazumijeva da muž svojoj supruzi kaže: ti si mi kao leđa moje majke. I te riječi značile su potpuni i trajni razvod braka, nakon kojeg muž više nikada nije mogao vratiti suprugu koja je na taj način razvedena. Islam je po tom pitanju olakšao svojim sljedbenicima i za zihar je propisao otkup, a nije ga učinio razvodom braka. A povod za takav propis bio je slučaj sa Hawlom bin Salebe, koja je, nakon što je muž izgovorio te riječi, strahovala da to nije trajni razvod braka, pa je požurila otići kod Allahovog poslanika da mu se požali na svoga muža i da od Allaha traži pomoć i rješenje svoga problema preko njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Teško joj je bilo i zamisliti da se razvede od svoga muža, kojeg je neizmjerno voljela, pa se toliko jadala i žalila Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da je Allah objavio ajete o njenom slučaju i propis vezan za zihar. Zbog toga je Hawla dobila naziv Mujaddala, ona koja voli da se raspravlja, i po njoj je nazvana cijela istoimena kuranska sura. O svom slučaju ona je ispričala sljedeće: povodom meni i moga muža Ausa ibn Samita objavljena je sura El Mujaddala. Naime, on je već bio zašao u godine i postao je jako razdražljiv. Tako je jedan put ušao u sobu i ja sam mu protivriječila u nečemu. A on se toliko naljutio da mi je rekao: ti si mi kao leđa moje majke. Onda je izašao iz kuće i izvjesno vrijeme odsio kod naših komšija, a onda se vratio i tražio da stupimo u intimni odnos. Tada sam mu rekla: ne, tako mi onoga u čijoj ruci moj život. Neću s tobom leći zbog onoga što si mi malo prije rekao, sve dok Allah i njegov poslanik ne presude o našem slučaju. Ostavila sam ga u kući, a ja sam otišla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sjela pred njega i požalila se na loše ponašanje i loš odnos moga muža prema meni. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Hawla, tvoj muž je star čovjek, pa boj se Allaha u pogledu njegovog prava. Odgovorila sam: Allahov poslaniče, tako mi Allaha, ja se neću smiriti i neću mu oprostiti dok Allah ne objavi ajete o mom slučaju. U tom trenutku poslanik sallallahu alejhi ve sellem potpuno se smirio i nije ništa govorio. Činilo se kao da prima objavu. To je potrajalo nekoliko trenutaka, a onda mi je rekao: Hawla, Allah mi je upravo objavio ajete o tebi i tvome mužu. I proučio je: Allah je čuo riječi one koja se s tobom u mužu svome raspravljala i Allahu se jadala. A Allah čuje razgovor vaš međusobni, jer Allah uistinu sve čuje i sve vidi. Oni od vas koji ženama svojim reknu da im nisu više dopuštene, kao što im nisu dopuštene majke njihove, a one nisu majke njihove. Majke njihove su samo one koji su ih rodile. Oni zaista govore ružne riječi i neistinu.
a Allah sigurno briše grijehe i prašta. Oni koji ženama svojim reknu da im nisu dopuštene, kao što im nisu dopuštene majke njihove, a onda odluče da s njima nastave živjeti, dužni su, prije nego što jedno drugo dodirnu, da jednog roba ropstva oslobode. To vam se naređuje, a Allah dobro zna ono što vi radite. Onaj koji ne nađe, dužan je da 2 mjeseca posti uzastopce prije nego što jedno drugo dodirnu. A onaj ko ne može, dužan je 60 siromaha nahraniti, zato da biste potvrdili da u Allaha i poslanika njegova vjerujete. To su vam Allahovi propisi, a nevjernike čeka patnja nesnosna. U tom trenutku niko nije bio sretniji od Haule bin Salebe. Njenu radost i sreću primijetio Allahov poslanik i nasmijao se rekavši joj: idi i reci mužu neka oslobodi jednog roba. Ja sam, priča Haula, rekla: Allahov poslaniče, on nema robova da bih mogao osloboditi. Onda mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neka umjesto toga posti 2 mjeseca uzastopno. Odgovorila sam: on je star čovjek i ne može postiti. U tom slučaju neka nahrani 60 siromaha. Reče poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allahov poslaniče, ali on nema imetka kojim bi mogao nahraniti 60 siromaha. Odgovorila sam. Na kraju je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: mi ćemo mu pomoći i daćemo mu određenu količinu datula da se iskupi. A u drugoj predaji stoji: neka ode kod Umul Mundir bin Kajs i neka od nje uzme pola tovara datula i neka podijeli sadaku 60-torici siromaha, a nakon toga možete nastaviti živjeti bračnim životom. Na to sam ja rekla: Allahu poslaniče, ja ću ga pomoći sa još pola tovara datula. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: to je lijepo od tebe. Idi i podijeli sadaku umjesto njega i lijepo se obhodi prema svome mužu. Haula bin Salebe bila je jedna od najriječitijih žena među ensarikama i zbog toga je uživala respekt kako među ashabikama, tako isto i među ashabima. Posebnu naklonost i duboko poštovanje prema Hauli imao je halifa Omer radijallahu anhu. Prenosi se da je on jednom prilikom u vrijeme svog hilafeta naišao sa Džarudom el-Abdijem pored Haule bin Salebe i nazvao joj selam. Ona je uzvratila na selam i rekla: stani, Omere. Halifa Omer je istog trenutka stao i približio joj se, a ona ga je počela kritizirati i savjetovati i između ostaloga rekla mu: ja dobro pamtim kad su te zvali Omerčić, dok si na ukazu tjerao koze svojim štapom. Od tada nije prošlo mnogo vremena kako su te počeli zvati Omer, a nedugo zatim postao si halifa i prozvali su te Emirul Mu'minin. Zato, Omere, boj se Allaha u pogledu svojih podanika i znaj da onome ko se boji Allaha i njegove prijetnje, daleke stvari postanu blizu. A ko se boji smrti, on strahuje od rastanka s dunjalukom. Tada se umiješao Džarud i rekao Hauli: dosta je više te kritike. Kako te nije stid da na takav način razgovaraš s vođom muslimana? Onda mu je Omer rekao: ostavi je na miru. Zar ne poznaješ ovu ženu? Ne, odgovorio je Džarud, a halifa Omer mu je rekao: ovo je žena čije riječi, žalbe i pritužbe na muža čuo Allah iznad 7 nebesa. Pa zar da gospodar svjetova sluša njenu žalbu, a da je ne sasluša Allahov rob Omer? Tako mi Allaha, ja sam preči da je saslušam. Ta ovo je Haula bin Salebe, i kada do noći ne bi otišlo od mene, ja bih ostao sa njom dok je ne saslušam i ne izvršim ono što od mene traži. To je ashabika Haula bin Salebe, zbog koje je Allah propisao poseban propis vezan za odnos muževa prema ženama i na taj način zaštitio njihovu čast do sudnjega dana. Haula radijallahu anha je živjela do kraja hilafeta Omera ibn al-Hataba, neka joj se Allah smiluje i uvede u džennet u društvu svojih odabranih robova.
u društvu svojih odabranih robova.